Od ove godine tradicionalni Zrenjaninski dani piva dobijaju i stručni skup. Radi se o održavanju simpozijuma za vreme trajanja 32. manifestacije avgusta meseca ove godine. Tim povodom je u multimedijalnoj sali Gradske kuće organizovana konferencija za predstavnike medija. Govorili su članovi organizacionog odbora Vlado Dašić, Radovan Pejanović, profesor dr. Jan Kižgeci, dr. Mirjana Kranjac iz Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i Zoran Ljubotina, direktor turističke organizacije. Ispred grada Zrenjanina prisutnima se obratio Duško Radišić, pomoćnik gradonačelnika. Za vreme dana piva smo uključili u organizaciju i ove manifestacije, to je naučni skup o pivarstvu, koji će da dominira, nadam se, ne samo ovim danima piva, nego i narednim, kao tradicionalna manifestacija. Učinit ćemo sve da naše turiste, naše goste, naše sugrađane i sve one koje pivo, pivarstvo i ovako nešto interesuju, uključimo ove godine u nešto novo, a to je upravo ovaj naučni skup o pivarstvu, čijim uticajem ćemo napraviti da ovi dani piva budu podignuti na jedan znatno viši nivo. Pošto će ovo biti domaći simpozijum sa inostranim učešćem, uspeli smo da obezbedimo učešće predstavnika Evropske pivarske konvencije iz Holandije, Paula Bruina, koji će održati jedno predavanje o situaciji u pivarstvu u Evropskoj uniji. Zatim iz Združenih pivovara Slovenije, u kontaktu sa gospodinom Matejom Opsetom, će održati jedno predavanje o aktualnoj problematici pivarstva u Sloveniji, kao i gospodin Milan Rampusek iz Češke o otvaranju i razvoju malih pivara. Također će naš stručnjak Marjanović, diplomirani, koji inače radi trenutno u Škotskoj, održati jedno predavanje o malim i kraft pivarama u Škotskoj i u Srbiji u zadnjih 7 godina. Predsednik sam organizacionog odbora za organizovanje prvog simpozijuma naučno-stručnog skupa o pivu, pivarstvu i hmeljarstvu, koji će bi se održao na početku poznate zrenjaninske manifestacije Dani piva i koji bi bio povezan upravo sa tom manifestacijom, ali bi imao naučno-stručni karakter sa ciljem da okupi sve male, srednje i velike proizvođače, da okupi sve delatnike iz oblasti pivarske industrije kao neke potencijalne oblasti ili grane privrede za koje postoje komparativne prednosti, posebno u autonomnoj pokrajini Vojvodini, ali i u Republici Srbiji, koje treba pretvoriti u konkurentske prednosti i uključiti se u evropske trendove, u evropsku utakmicu, u evropske privredne tokove, gde pivarska industrija zauzima sve veće i značajnije mesto. Mi imamo i tradiciju u tome, dakle, pored prirodnih resursa, zemljište koje je vrlo specifično i odlično za sirovinsku bazu pivarstva, dakle, imamo znanje, ljude, imamo fakultete i visoke i srednje škole kojima se izučava pivarstvo, hmeljarstvo i tako dalje. Dakle, imamo značajne industrijske kapacitete koje su doduše u vreme tranzicije uništeni, ali koji se mogu afirmisati na neki drugi način kao industrijsko-kulturna baština, ali imamo dakle sve uslove da podstaknemo razvoj preduzetništva u ovoj oblasti, što je jako značajno i sa aspekta zapošljavanja i sa aspekta rasta društvenog bruto proizvoda i ekonomskog napretka, i da s druge strane podstaknemo potrošnju ne samo alkoholnog, nego i bez alkoholnog piva i svih proizvoda koji su vezani za pivo, što je jako značajno. Pivo nije samo alkohol, nego pre svega hrana. I danas ako odete u razvijene zemlje Evropske unije, prvo što ćete moći da kupite, recimo u jednoj Holandiji, to su sir, krompirići, kečap i pivo, ili u Belgiji, bilo koji pub da uđete, sve su pubovi tamo, svuda se toči pivo i pivo je jedan nacionalni proizvod
čija se proizvodnja neguje, čiji se kvalitet, o čiji se kvalitetu vodi računa i tako dalje. Jednom rečju, želimo da se uključimo kao akademska zajednica, dakle kao ljudi nauke, struke, da povežemo, da podstaknemo, da okupimo, jeli, da istaknemo koji su problemi, da damo poruke državi šta treba da uradi, u kom pravcu treba da deluje da bi se ova zbilja perspektivna oblast što bolje i što više razvija. Vidimo se u Zrenjaninu na prvom naučno-stručnom simpozijumu Pivo, pivarstvo i hmeljarstvo od 28. do 30. augusta 2017. godine.